uz moju bih, dalje je bliže. Dobro večer, poštovani gledaoci. Direktor Sigurnosno-obavještajne agencije Hrvatske potvrdio je da hrvatski obavještajci poznaju pripadnika selefijskog pokreta inicijala HČ i da su s njim razgovarali. Negirali su, međutim, da su vrbovali selefije. HČ je prije nekoliko dana u razgovoru za žurnal potvrdio da je skoro 4 mjeseca sarađivao sa hrvatskim obavještajcima, da su od njega tražili da na lažnom profilu piše hvalospjeve na račun ISIL-a, da su mu prijetili i njegovoj porodici, te da je odustao kada su u aprilu prošle godine tražili da iz Doboja prenese ruksak oružja u Mežid Stranjene. S tim osobama naravno da je SOA razgovarala i nadalje hoće razgovarati, jer moramo radi vlastite sigurnosti i sigurnosti naših susjeda i sigurnosti Europske unije i NATO saveza. I dalje ćemo razgovarati. Zabrinjava nas povratak boraca iz Sirije, iz Iraka, ne samo nas, nego cijelu Europu. I radimo po tome. To je jasna naša zadaća i tako će se nastaviti. Informacija o djelovanju hrvatskih obavještajaca i naoružavanju selefija u Bosni i Hercegovini trebala se naći na dnevnom redu današnje sjednice Vijeća ministara. Međutim, povučena je zbog odsustva ministra sigurnosti Dragana Mektića, koji je trebao podnijeti izvještaja koji je otišao u Zagreb na operaciju Oka. Navode o aktivnostima hrvatskih obavještajaca na štetu interesa Bosne i Hercegovine prokomentarisao je predsjedavajući Vijeća ministara. Riječ je naravno o operativnim povjerljivim procedurama koje se ne mogu iznositi u javnosti i za koje obavještajna sigurnosna agencija praktično nije dužan da obavještava dok se te procedure ne završe. Tako da evo vidjet ćemo koju ćemo informaciju dobiti od ministra sigurnosti, a koliko znam i predsjedništvo Bosne i Hercegovine je zatražilo pisanu informaciju od ministra sigurnosti da im se dostavi u narednih par dana. Hrvatski premijer Andrej Plenković smatra da je presuda Karadžiću još jedna prilika za suočavanje s prošlošću i odbacivanje velikosrpske politike i ideologije, a čiji su ciljevi i metode u ovoj presudi, kaže, označeni kao zločini protiv čovječnosti. Izražavamo žaljenje što žalbeno vijeće nije utvrdilo odgovornost Radovana Karadžića i za počinjenje genocida u ostalim općinama Bosne i Hercegovine i za počinjenje onoga što se naziva sveobuhvatni udruženi zločinački pothvat kojim bi se povezalo ove zločine sa političkim i vojnim vrhom tadašnje SRJ na čelu sa Slobodanom Miloševićem. Od hrvatskih zvaničnika u Bosni i Hercegovini niko ni riječi o presudi, ali jesu vjerski službenici. Kardinal Vinko Puljić nije želio komentirati šutnju hrvatskih političara u našoj zemlji, ali istakao da Haški sud ne može nadoknaditi ono što je rat ostavio. Šta god da su presudili, Karadžićevo djelo je ostalo, kazao je kardinal nakon dvodnevne biskupske konferencije u Mostaru. Nakon izostanka reakcija hrvatskih političara u Bosni i Hercegovini na presudu o Radovanu Karadžiću, kardinal je kazao kako to nije stvar koju bi on trebao komentarisati. Pozivate me da komentiram nešto što nije moja nadležnost. Ali evo, s obzirom da ja u Republici... Gledajući ljudski... A vidim i ovdje ste spomenuli... Ljudski, gledano i ljudski, taj sud je takav kakav je. Međutim, da ne znam što su presudili, njegovo djelo ostaje. I to je zapravo upitno. Prokomentarisao je i nedavnu objavu na zvaničnim stranicama konferencije o navodnoj ugroženosti Hrvata vezano za izbor člana predsjedništva Bosne i Hercegovine, ističući kako su to činjenice koje potvrđuje popis o tome ko je koga birao. A da se Hrvati osjećaju izigrani, to je i činjenica. Biskupi, između ostalog, sa žaljenjem su prihvatili uskraćivanje pristanka upravnika biskupije u Klagenfurtu vezano za molitve u Blajburgu, a uslijedio je poseban osvrt na društvene probleme. Sa žaljenjem je konstatovano da i dalje ljudi, posebno mladi, napuštaju zemlju, te stoga biskupi nastoje uticati na vlast da stvore uslove da mladi se ostvare u Bosni i Hercegovini. To znači stvaranje pozitivnih zakona i da budemo svi jednaki pred zakonom. Od vlasti su zatražili da se nedeljom zabrani rad tržnih centara kada je misa zbog izostanka porodičnog zajedništva. Biskupi se nemireni sa činjenicom da izostaje proces denacionalizacije imovine i raspolaganje crkvenom imovinom. Kardinal Puljić je istakao da je posebno važno da poruka dođe do ljudi i da se zna šta je u planu rada u vremenu koje dolazi.
I Beograd već više od 24 sata šuti. Niko od najviših zvaničnika ni jednom riječju nije komentarisao presudu Karadžiću. No Srbija nije zaboravljena u Hagu. Glavni tužilac mehanizma za međunarodne krivične sudove, Serž Bramerc, kaže da je presuda Karadžiću važna jer utvrđuje da on nije heroj koji je branio svoj narod, već ratni zločinac koji je narod zloupotrijebio za svoje političke ciljeve. U dijelu intervjua za Deutsche Welle govorio je i o učešću Srbije u ratu u Bosni i Hercegovini. Šta je sa odgovornošću Srbije? U presudi u predmetu Prlić i ostali dokazana je umješanost Hrvatske u ratu Bosni i Hercegovini. A u presudi Karadžiću ispada kao da Srbija nije učestvovala u ratu u Bosni i Hercegovini. Ja, so ist es natürlich nicht. In der Tat, im Perlić-Verfahren sind naravno da nije tako, no sudije su u slučaju Prlić mogle utvrditi direktnu vezu sa Zagrebom. Das Verfahren Stanišić-Simatović läuft immer noch. Ali suđenja Stanišiću i Simatoviću još traju. Šef Beogradske tajne službe odgovara za to pred sudom i naravno da se u tom procesu koji je u toku nastoji dokazati povezanost Srbije sa zločinima u Bosni i Hercegovini. Was ist mit diesen Beweisen, wo man, also einige bosnische Medien... Neki bosanski mediji su bivšoj tužiteljici Haškog tribunala Karli Del Ponte prebacili da je sa nekadašnjim ministrom spoljnih poslova Srbije, Goranom Svilanovićem, napravila sporazum da se zatamne važni dijelovi zapisnika Vrhovnog savjeta odbrane, koji navodno dokazuje da je Srbija vodila rat u Bosni i Hercegovini. Nisam bio u sudu kada je Karla Del Ponte bila glavna tužiteljica. Meni su poznati ti dokumenti. Oni umeđu vremenu više nisu tajni i dio su arhive tribunala. Kako se onda nije mogla utvrditi povezanost Karadžića i rata u Bosni i Hercegovini sa Beogradom i tadašnjim Miloševićevim režimom? Das Verfahren ist natürlich immer sehr spezifisch auf die Proces je uvijek vezan za osobu koja je pred sudom. Karadžiću kao osobi koja je imala najveću odgovornost u Republici Srpskoj, sudi se za krivična djela počinjena u Bosni i Hercegovini. To je bilo suđenje protiv Karadžića, a ne protiv Beograda i Srbije. Hoće li ova presuda imati nekog uticaja i na žalbeni proces Mladiću? Das Mladić-Verfahren ist natürlich ein eigenständiges Verfahren, wo die Richter in der Berufungsinstanz entscheiden müssen. To je poseban proces, ali mi smo naravno ukazali da su Karadžić i Mladić članovi udruženog zločinačkog poduhvata. Mladić je bio vojno krilo, a Karadžić političko. Sastavni dio tog kriminalnog poduhvata su masovna ubistva i progoni koji su planirani i sprovedeni. U nastavku dnevnika otvaramo temu migrantske krize u našoj zemlji. Bijeljina i Trebinje su žarišne tačke. Kada je riječ o migrantskoj krizi, Bosna i Hercegovina se i dalje drži tri načela. Humanost, poštivanje međunarodnog prava zaštite i poštivanje zakona o azilu i strancima. Izjavio je to predsjedavajući Vijeća ministara Denis Zvizdić. Pitanje migrantske krize se, kaže, mora riješiti sa susjedima, jer za primjer Iranci dolaze u Srbiju kao turisti, a prelaze u Bosnu i Hercegovinu kao migranti. Ponovo će se, kaže Zvizdić, uputiti zahtjev za slanje federalnih policajaca na granice Bosne i Hercegovine. Ukazao je i na ponudu iz Mađarske, kao i drugih zemalja, da pomognu u rješavanju pitanja migracije. Nema, kaže, podatke o kršenju zakona o azilu. Oni ne padaju sa neba, dolaze iz Grčke. I ako je istina da je riječ o velikom broju migranata koji će u maju krenuti iz Grčke, onda ćemo mi zaista razmisliti da maksimalno zatvorimo granicu Bosne i Hercegovine. Mi nemamo, dakle, podatke da o tako masovnom kršenju zakona o azilu. Mi smo i na prošloj sjednici Vijeća ministara raspravljali o izvještajima određenih institucija koji nisu precizni. Ja sam to rekao na presu prošli put. Dakle, 99% onih minimalno koji ulaze su registrovani. Naša ekipa posjetila je mjesta ulaska migranata u Bosnu i Hercegovinu iz Srbije, Bijeljina, granični prijelaz Donje Crnjelovo. Na tom mjestu preko rijeke Save najveći broj migranata ilegalno pređe u našu zemlju.
Sa terenskom ekipom granične policije krećemo se iz Bijeljine prema graničnom prelazu. Dolaskom na rijeku Savu motornim čamcem obilazimo nekoliko kilometara obale. Iz granične policije kažu da je dolaskom proljeća povećan priliv migranata iz Srbije u Bosnu i Hercegovinu. Dežurne službe tvrde da su tehnički opremljene. Pa granična policija ljudstvom, materijalno-tehničkim sredstvima koriste se čamci koji su 24 sata na vodi. Migranti prelaze rijeku u gumenim čamcima ili na improvizovanim splavovima. Procedura. Prvo izvrši se pregled migranata, pokuša se utvrditi identitet. Imamo obrasce na arapskom jeziku i na jezicima zemalja iz kojih dolaze migranti. Nakon toga migranti se predaju službi za poslove sa strancima na dalje postupanje. Lokalna vlast u Bijeljini ističe da se država mora uključiti u rješavanje migrantske krize mnogo više nego do sada. Grad Bijeljina nema nikakve materijalno-tehničke resurse za prijem migranata. Nije im cilj grad Bijeljina i nije se niko izjasnio da ostane ovdje. Nemamo mogućnosti da je smještamo. Jedino su neke bile intervencije kad su bili problema intervencija u smislu doma zdravlja, hitne pomoći ili neke zdravstvene pomoći. Ostale pomoći nije bila neophodna. Bijeljina migrantima isključivo služi kao tranzit iz Srbije prema Evropi, kao i Tuzla gdje smo zatekli grupu migranata iz Irana i Afganistana. Problemi su veliki, nema života. Život je veliki problem ljudi u Afganistanu, zato ljudi odlaze u Srbiju, Grčku, Njemačku, Francusku, bilo gdje u druge zemlje. Više od 9 mjeseci tuzlanski volonteri pomažu migrantima u Tuzli, kao i građani. Institucije vlasti i ovdje su zakazale. Oni taj problem uporno ignorišu, na ruku im ide to što izbjeglice odlaze iz Tuzle, ne žele se zadržati, ali puno puta smo mi kao volonteri spriječili jedno veliko zlo. Spriječili smo to da se u Tuzli niko ne smrzne, spriječili smo da niko ne ostane jer se mnogo puta desi da nemaju za karte. Najveći broj migranata koji prođu kroz Tuzlu i Bijeljinu završava u migrantskim centrima u Sarajevu i Bihaću, odakle koriste svaku priliku da odu van granica naše zemlje ka zemljama zapadne Evrope. Slikom uživo idemo na jug, do Trebinja, gdje je i druga po intenzitetu žarišna tačka koju migranti ulaze u Bosnu i Hercegovinu. Naš Ernad Meta je proveo je dan u kontroli granice sa pripadnicima granične policije. Ernade, kakva je situacija, šta ste i jeste li nešto zatekli tokom obilaska granice i koliko država uspijeva spriječiti ilegalne migrante u naumu da uđu u Bosnu i Hercegovinu? Evo, mi se nalazimo ispred jedinice granične policije u Trebinju. Kako si rekao Ogim, ova jedinica je nakon Bijeljinske jedna od najopterećenijih u Bosni i Hercegovini trenutno. Prema njihovim podacima svakodnevno se sa granice odvrati, odnosno spriječi ulazak najmanje 20 ilegalnih migranata. Mi smo danas prisustvovali jednom takvom spriječavanju u selu Miruše kod Bilečkog jezera blizu crnogorske granice kada je zaustavljeno 5 migranata. A koliko ih prođe u Bosnu i Hercegovinu, to niko sa sigurnošću ne zna. Ono što znamo je da graničnoj policiji nedostaje ljudi, ali da je saradnja sa lokalnom policijom, ali i kolegama iz Crne Gore na zavidnom nivou. Evo, ja predlažem da pogledamo prilog koji smo danas napravili u Trebinju i njegovoj okolici. U Bosni i Hercegovini trenutno boravi oko 4000 migranata, a njihov identitet sigurnosne službe vrlo često ne mogu utvrditi, jer svaki put daju drugačije podatke. Bilježi se intenzivirano kretanje na bosansko-crnogorskoj granici, gdje je mnogo puteva kojima se migranti koriste. Danas je u mjestu Maruše kod Bileće granična policija po treći put spriječila ilegalan ulazak migranata u našu zemlju. Prelaze ilegalnim putevima, pošto možete vidjeti, konfiguracija terena je takva da se na većini mjesta može preći nesmetano, mi ih odvraćamo po zakonu o strancima. Nemaju kod sebe nikakvih dokumenata, identitet utvrđujemo na osnovu izjave, njihove lične izjave. Je li teško raditi ovaj posao u ovim uslovima kad nemate dovoljno kolega? Pa jest veoma teško raditi, s obzirom da svakodnevno smo izloženi pritiscima ilegalnih migranata. Ni nakon što su treći put zaustavljeni, migranti kažu neće ih ništa zaustaviti u namjeri da dođu do zemalja Evropske unije.
4 dana sam pješačio, bosanska policija nas je već vraćala, ali šta da radimo? Ne mogu nazad u svoju zemlju, tamo nisam ni imao pravi život, niti posao. Prošao sam kroz Tursku, Grčku, Albaniju, Crnu Goru i evo, tu sam sada. A moja želja je preko Hrvatske ići dalje u evropske zemlje. Ja sam iz Alžira i u mojoj zemlji su veliki problemi. Nema novca, a nema ni posla. Selo Koravlice, koje broji oko 50 domaćinstava, nalazi se na bosansko-crnogorskoj granici, a za migrante trenutno se čini kao lokacija spasa gdje provode noći i dobijaju hranu. Nije ni sve jedno na granicu vođe. Zato ovi migranti dan noć su. Pa nije sve jedno. Ima li? Koliko ima, bude? Bude, ja ne znam. Ja sam gledao po pješe, davao sam i ja da jedu. Ti pravo kažem. Na ljegi spreče traže gladni monci, šta će žao mi? Ne kriju mještani da ih je noć u strah. Kažu, u posljednje vrijeme ne prezaju da provaljuju napuštene kuće, te ih koriste. A sada su oni nešto malo, čini mi se, i radikalniji, upadaju u kuće. I oni, iđe ima domaćina, iđe nema, znači, iđe su napuštane kuće, tamo oni obijaju, ulaze, odnose, lome, sva šta rade i ovdje se uopšte ne boje, da će oni neko ih i naći u toj kući. Migrantska kriza ne jenjava, a po svemu sudeći žarišne tačke nemaju dovoljnu kontrolu. Pritisak na granice postaje sve jači, gdje samo jedinica granične policije Trebinje svaki dan spriječi ulazak oko 20 migranata u Bosnu i Hercegovinu. Sa nama je Milenko Kujundžić, komandir jedinice granične policije Trebinje. Gospodine Kujundžiću, jesu li tačni podaci da evo svakodnevno 20 migranata bude spriječeno da uđe u Bosnu i Hercegovinu? Od početka mjeseca februara svakodnevno policijski službenici jedinice granične policije Trebinje zaustave u ilegalnom prelasku iz Crne Gore u Bosnu i Hercegovinu oko 20 migranata koje odvraćamo u Crnu Goru. Evo, znamo da graničnoj policiji nedostaje ljudi. Kako se snalazite? Sa raspoloživim kapacitetom u ljudstvu i u tehnici radimo koliko možemo. Od nove godine nemamo na ispomoći iz drugih jedinica. Očekujemo od 1. aprila da ćemo u ispomoći imati policijske službenike iz drugih jedinica granične policije i iz drugih agencija. Hoće li biti nastavljena saradnja sa MUP-om Republike Srpske? Saradnja sa MUP-om Republike Srpske je na veoma zavidnom nivou. To smo pokazali u prošloj godini, a očekujemo i u buduće. Sve probleme koje se dešavaju na našem terenu dopunjavamo se i sarađujemo koliko je to moguće i koliko nam dozvoljava raspolaganje sa ljudstvom. Je li lako pokriti 210 km granice? I s druge strane, kako se migranti ponašaju? Ima li problema? Nije lako pokriti 210 km granice, odnosno 130 km prema Crnoj Gori. Migranti u prethodnim godinama nisu bili agresivni, međutim iz dana u dan postaju agresivniji, ulaze u napuštene kuće, uzimaju i vozila ako neko ostavi vozilo nezaključano, pa smo građane upozorili da se ne ostavljaju zaključana vozila ni kuće i da vode dobro računa zbog svoje bezbjednosti. I evo da kažemo, Trebinje je primjer saradnje, posebno sa Crnom Gorom. Ovdje postoji operativni centar za policijsku saradnju. Kako ide to sa kolegama iz Crne Gore? Sa kolegama iz Crne Gore imamo dosta dobru saradnju. Imamo zajedničke patrole, imamo zajedničke sastanke svaki mjesec o zajedničkim patrolama koje uz granicu patroliraju. Imamo iz ostvarenih rezultata tih zajedničkih patrola gdje smo otkrili i migrante i druge vrste kriminaliteta, krijumčarenja tim zajedničkim patrolama. U ovoj zgradi ovdje zajedno sarađujete? Preko zajedničkog centra dobijamo informacije, razmjenjujemo informacije. To je zajednički centar za policijsku saradnju Trebinje u kome sjedištu sjede policijski službenici jedinice Trebinje, Crne Gore i Srbije. Hvala vam na ovom razgovoru. Molim, hvala i vama. Toliko iz Trebinja i još da kažemo da se očekuje početkom maja veći priliv migranata, posebno iz Crne Gore, ali evo iz granične policije kažu da će biti spremni odgovoriti i na ove zadatke. Hvala lijepo. Kolega Ernad Meta javio se iz Trebinja uživo.
A u akciji Sipe u Sarajevu je uhapšeno 13 osoba zbog utaje poreza i računarskog krivotvorenja. Prema nalogu tužilaštva kantona Sarajevo pretreseno je na desetine ugostiteljskih objekata u centru grada i izuzeta je između ostalog i određena dokumentacija. Uhapšeni su između ostalih vlasnici Vatre, Nedim Čedić, Metropolisa Nedžad Rašidagić, Konobe Luka, Željko Ljubas, Portofina Džemail Selimanović i Oleg Krautblat, vlasnik Montane, te Ines Juretić, vlasnica softverske firme Inspirit, koja se između ostalog bavi i servisiranjem fiskalnih kasa. Među osumnjičenima su i Bakir Hadžić, vlasnik restorana Una, te Sakip Korović, vlasnik restorana Kod Kibeta. Oni trenutno nisu u Bosni i Hercegovini. Iz tužilaštva navode da nisu prikazivali stvarni promet kroz fiskalne kase, pravili su lažne poreske prijave i plaćali manji porez. U kantonu Sarajevo i dalje raste broj oboljelih od morbila, tvrde to zdravstvene ustanove koje pak nemaju precizne podatke koliki je stvarni broj oboljelih. Jedno je, kažu, sigurno, vakcina ima dovoljno. Domovi zdravlja u Sarajevu bilježe novo oboljele od morbila. Zvanična epidemija nije proglašena, a špekuliše se i o broju oboljelih. Jedne podatke ima Kantonalni zavod za javno zdravstvo, a drugi klinički centar. Zbirni broj je 500 oboljelih. Trenutno su na klinici za infektivne bolesti smještena 33 pacijenta, a svakodnevno se u ambulanti pregleda preko 15 novooboljelih. U periodu od februara do 20. marta na klinici za infektivne bolesti pregledano je ukupno 350 pacijenata oboljelih od morbila. Sa jučerašnjim danom popodne mi smo dobili 185 prijava oboljelih, što nije definitivni broj. Svaki dan mi dobivamo nove prijave. Naši su podaci iz domova zdravlja i naši podaci podrazumijevaju i prijave iz kliničkog centra. Zbog velikog priliva oboljelih od morbila na kliničkom centru u Sarajevu održan je sastanak sa kantonalnom ministricom zdravstva, kantonalnim premijerom i direktoricom Zavoda za javno zdravstvo. Klinički centar tvrdi da postoji potencijalni problem širenja zaraze od morbila na pacijente smještene na dječjoj hirurgiji te ginekologiji. S registrovanim jednim smrtnim slučajem bebe na pedijatriji, termin epidemije i dalje je upitan. Mislim da su pomalo zbunjujuće informacije koje se plasiraju u medijima. Možemo pročitati da se radi o epidemiji. Zvanično epidemija u kantonu Sarajevo morbila nije proglašena, je li tako? Zvanično epidemija morbila je proglašena 2014. Nikad nije ugašena zato što smo mi administrativno prebačeni u regiju endemije. Dakle, stalnog prisustva morbila u sezoni zima-proljeće. Prema tome, to insistiranje na terminu epidemija građanstvu ne treba da znači ništa. Građanstvu znači da vakcina ima dovoljno za djecu u domovima zdravlja. Ako prema nekom standardu vakcinišete 15 do 20 djece prema normativu, u ovakvom uslovima epidemije to bude 50, 60 i više djece. Tako da vam otprilike to slikovito u brojkama govori da je pritisak više nego dupli. Iako u Sarajevu nema zvaničnog podatka o broju oboljelih, oboljelih od morbila potvrđeno ima u Unsko-sanskom kantonu, Srednjobosanskom i Tuzlanskom, kao i u RS-u. Na kliničkom centru u Sarajevu dvoje djece leži na pedijatriji na respiratoru zbog težih komplikacija bolesti. Ono što zbunjuje jeste povećan interes za imunizaciju i sve veći broj djece oboljele od morbila, za što nadležni nemaju objašnjenje. Međunarodni dan osoba sa Down sindromom u gradovima naše zemlje obilježen je brojnim šetnjama. Cilj je skrenuti pažnju javnosti na pravo djece sa invaliditetom na kvalitetno i inkluzivno obrazovanje od najranijeg predškolskog doba. Ispred BBI centra mališani u različitim čarapama sa osmisima na licima poslali su snažnu poruku. Poruku ljubavi i zajedništva. Ema Agić, 15-godišnja djevojčica sa Downovim sindromom, nam je ispričala koliko je lijepo u školi i koliko voli da se druži sa svojim vršnjacima. Bitno je da znam koliko su oni sa mnom u ime mene i volim da budemo s njima. Direktorica osnovne škole Kovačići, koja trenutno ima 27 učenika sa Downovim sindromom, ističe da predrasude imaju stariji, a da su djeca u školi svoje vršnjake prihvatili sa puno ljubavi. Djeca sa 5,5-6 godina kad se upisuju u školu, jednostavno ne razmišljaju o različitostima, već njih prihvataju kao svoje lične.
Roditelji djece sa Downovim sindromom često se susreću sa problemima. Ističu da je škola Kovačići primjer kako škole treba da funkcionišu. Aša ima hrpu drugara i drugarica i puno ljubavi od strane učiteljice koju ona nesebično uzvraća i drugarima i učiteljica. Naš je život veoma dinamičan, ali Edna nam svaki minut uložen vrati kroz njene rezultate i uspjehe. Šetnja pod nazivom Skupa u školskim klupama ima za cilj da skrene pažnju javnosti na prava djece sa invaliditetom, na kvalitetno i inkluzivno obrazovanje od najranijeg predškolskog doba. Škole nam nisu dovoljno pristupačne, nisu prilagođene, nedostaje ljudskog resursa, nedostaje znanja, dakle edukacije, nedostaje određenih pomagala, nedostaju adekvatni pristupačni prilagođeni programi. Dakle, jako puno toga nedostaje. Potpisana je povelja između udruženja koje se bavi djecom sa posebnim potrebama koja imaju teškoću Down sindroma i Ministarstva obrazovanja u ime vlade koja se zavjetovala da će stvarati takve uvjete da sva djeca u vrtićima i školama budu jednaka. Djeca sa Downovim sindromom su djeca ljubavi. Djeca koja vole i koja žele da budu voljena. Djeca koja treniraju, koja se igraju i koja zaslužuju ista prava. Sport i vrijeme, poštovani gledalci, posljednji su sadržaj dnevnika. Hvala na pažnji i doviđenja.